Dakle, nema prepreke te. A šta je danas problem nas kao ummeta, generalno, braću i sestre? Što mi nekako smo spremni, znate, da rušimo zidove onako fizički, ali ne rušimo nekako u ovoj duhovnoj sferi. Kao primjer, da razumijete. Omer radijallahu anhu, drugi pravedni halifa, izlazi jedne noći da malo vidi kakvo je stanje njegovih sugrađana. I vidi i čuje razgovor majke i kćerke koje prodaju nešto na pijaci. I kaže sada majka kćerki svoju, kaže, slušaj kćeri, mi prodajemo mlijeko. De, kaže, malo ubaci vode, nek bude više sadržaja, da više prodamo, da više zaradimo. Ubaci malo. Onda kaže, nakon toga kćerka, kaže, majko, kaže, to je halifa zabranio, ne možemo to raditi. Onda nakon toga kaže, majka, kćeri, ne vidi nas halifa, nema njega sad ovdje. Kaže, majko, ako nas ne vidi halifa, a halifa sluša to, Allah dao tako. I prenosi se to u knjigama historije Islama. Kaže, ako nas ne vidi halifa, vidi nas gospodar halife Omera. I nakon toga majka više nikakvog odgovora nije imala da dati. Zašto, braćo i sestre? Zbog čega je to tako? Zato što kad se riječi istine kažu sa ubjeđenjem u Allaha da je to tako i sa nijetom da živiš te riječi, sve prepreke, barijere koje se nađu ispred te riječi padaju nakon toga. Ali treba imati takvo srce. I Omer radijallahu anhu nakon toga upoznaje tu djevojku i svoga sina. Ženi sa takvim insanom, sa tom djevojkom. Kad se riječ istine kažu, kad živiš istinu, vjerujte, prepreke, zidovi padaju. I Allah nas kroz ovaj primjer uči, ako ste vi u vezi sa svojim imamom, ako ga čujete, ako ste vi u vezi sa Allahom Đelešanom, u konekciji sa gospodarom, to što ćete imati prepreke u životu, što će biti fizički neki problema, što će biti fizičkih barijera, to vas neće odvratiti, to vas neće onemogućiti u onome što želite da postignete. I zato hoću da razmišljam o ovome na pravi način. Gledajte, mi danas muslimani, puno smo spremni, znate, da galamimo, glasno govorimo. Ali naše riječi nemaju snagu, jel da? Što kaže jedan savremeni sociolog muslimanski, kaže, o ummete, zamisli kako je tvoje stanje. Kad najviše što možeš da uradiš, kada se ubijaju djeca u Palestini, u Jemenu, u Siriji, jeste da promijeniš profilu na svome profilu. Profilnu sliku, to je sve što možeš da uradiš. I mi smo glasni, ali su glasni jezici, ali nisu glasna srca po pitanju ubjeđenja u Allaha. Srce mora biti glasno. Ne vidiš imama, ali smo mi džemat, mi smo zajedno, čujem imama. Mi smo jedni. A mi danas, znate, hoćemo da nek smo tu, nek smo jedno uz drugo, da se prilijepimo jedni uz drugi. Allah zna šta je u našim dušama i našim srcima.